prvi međunarodni košarkaški turnir Sabit Hadžić. Sportska dvorana Novo Sarajevo Grbavica. Od 21. do 22. septembra na turniru učestvuju seniorske ekipe Zrinski Mostar Bosna i Hercegovina, Košarkaški klub Sloboda Užice Srbija, Graz Austrija i domaćin turnira Košarkaški klub Sparc Sarajevo. Svečano otvaranje turnira je u petak 21. septembra u 19:30. Finalna utakmica je na rasporedu u subotu u 19:00. Uz besplatan ulaz za posjetitelje, pored seniora na turniru učestvuju i pionirske selekcije Koš, Rilvej, Lokomotiva i domaćin Sparc. Košarkaški turnir Sabit Hadžić.